Dan državnosti Egipta obeležen je prijemom u Beogradskom hotelu Crown Plaza. Pozivu ambasadora Arapske republike Egipta, Basil Salaha, odazvao se veliki broj javnih ličnosti da prisustvuju svečanosti. Događaj su svojim dolaskom između ostalih uveličili Ivica Dačić, predsjednik Narodne skupštine i predsjednik Socijalističke partije Srbije i Dragan Marković Palma iz Jedinstvene Srbije. Ambasador je u svom govoru istakao da postoje mnoge ideje na polju turizma i tehnologija da se javnosti u Srbiji prikažu egipatska dostignuća. Egipat na Bliskom istoku i Afričkom kontinentu deli odgovornost za stabilnost tih regiona, što je još jedna tačka za jačanje odnosa dveju zemalja. Moramo naglasiti da diplomatski odnosi datiraju još iz vremena rane vladavine kralja Petra II. Karađorđevića, da su posebno razvijeni kroz pokret nesvrstanih, a da su danas na putu da dostignu zavidan nivo, prevashodno oblasti turizma, a sve više i ekonomije. U sveobuhvatnoj saradnji između Srbije i Egipta postoji mogućnost bližeg povezivanja u svim oblastima, počevši od privrede preko sporta i kulture, pa do zajedničkih projekata u oblasti građevinarstva i informacijnih tehnologija. Tim povodom razgovaramo s ambasadorom Arapske republike Egipta u Srbiji, Basil Salahom. Vaša ekscelencijo, šta biste nam mogli reći o Danu državnosti Republike Egipta i sličnostima Egipta i Srbije? Egypt and Serbia are two similar countries. They are the biggest each in the region. They share a lot of common tradition. Egypt has Muslims and Christian Orthodox. Serbia has Muslims and Christian Orthodox. Egipat i Srbija su dve vrlo slične države. Obe su najveće svom okruženjem, imaju dosta zajedničkog što se tiče tradicije. U Egiptu žive muslimani i pravoslavni hrišćani, kao i u Srbiji. Obe zemlje sarađuju još od ranih 50. godina prošlog veka. Istorijski predsjednici Gamal Abdel Nasser i Josip Broz Tito bili su veoma dobri prijatelji. I jedan i drugi su promijenili tok istorije u cijelom svetu. Obojica su imala važan uticaj u pomoći drugim državama u borbi za nezavisnost. Također, glas obojice se zaista čuo na regionalnoj i na internacionalnoj sceni. Otkad sam stigao u Srbiju sa svojom porodicom, moram reći da smo sjajno proveli vrijeme ovdje. Ljudi su veoma velikodušni i gostoljubivi, svi govore engleski jezik, ima mnogo zelenila, mira i tišine. Narod je sasvim pristojan i sve dostupno. Mogu vam samo reći da provodimo divno vrijeme ovdje u Srbiji. Ne bih mogao ni da zatražim bolje, neuporedivo je sa ostalim evropskim državama. Srbi su puni topline, imaju taj mediteranski stil. Posjećaju me na Egipćane. Svi su voljni da vas ugoste, da vam pomognu. Voljni su da vam se isklone sa puta ako je to od pomoći. Hurgada i Sharm el Sheikh su veoma poznati u Srbiji. Sljedeće što treba da uradim je da dovedem hiljade i hiljade egipatskih turista ovdje u Srbiju kako bi upoznali Niš, Beograd, Novi Sad. Još jednom ću reći da kad je moj najmlađi sin prvi put došao ovdje, bio je u školi, posjetio je stadion Crvene zvezde, rekao mi da ne želi da ostane ovdje 4 godine, već 300 godina. My youngest son, when he first arrived here, and he has been around in his school and to the stadium of Red Star, he told me I don't want to stay here for 4 years, I want to stay for 300 years. Vaš predsjednik je posjetio Republiku Srbiju. Kakve utiske je poneo iz naše zemlje i kakve će utiske preneti narodu Egipta? This is a historic visit for both Serbian people and Egyptian people. A visit by an Egyptian leader, the first one since 35 years ago. Ovo je istorijska posjeta, koliko za srpski narod, toliko i za egipatski narod. Ovo je prva posjeta egipatskog predsjednika Srbije nakon 35 godina. To za nas predstavlja iskorak u izgradnji odnosa između Srbije i Egipta, a obe države mogu jedna drugoj pružiti mnoge pogodnosti. Tokom ove posjete smo održali poslovni forum sa učešćem preko 80 privrednika, biznismena iz obe države. Već smo najavili da počinjemo sa pregovorima o zoni slobodne trgovine između obe države. Za nas Srbija predstavlja kapiju egipatskog izvoza u sve zemlje Zapadnog Balkana, kao i obrnuto. Egipat je kapija srpskog izvoza u celu Afriku. Ono što nas povezuje jeste dugo istorijsko prijateljstvo između naše dve države i izgledi za ekstremne ekonomske dobitke u toku predstojeće godine, kako za prosperitet, tako i za ekonomske dobitke obe države. For both the prosperity and economic gains of both countries.
Moramo naglasiti da diplomatski odnosi posebno razvijeni kroz pokret nesvrstanih, a da su danas na putu da dostignu zavidan nivo, prevashodno oblasti turizma i sve više ekonomije, počevši od privrede preko sporta i kulture, pa do zajedničkih projekata oblasti građevinarstva i informacionih tehnologija.